Lokalna samuprava je donela odluku da iz gradskog budžeta izdvoji 4 miliona dinara za programe zapošljavanja. Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja iz republičkog budžeta odobrio dodatnih 3 miliona i 840 hiljada dinara za finansiranje programa zapošljavanja ove godine. Lokalnim akcionim planom zapošljavanja stvoreni su preduslovi za otvaranje oko 50 novih radnih mesta. Grad Subotica otvara jedno novo poglavlje u svom radu i svom angažmanu u stvaranju i sastavljanju jednog ambijenta koji je povoljniji za poslodavce i na ovaj način pomažući njihove aktivnosti i doprinoseći tome da ne moraju sve iz svojih sredstava da obezbede da bi se otvorilo novo radno mesto u tom preduzeću koje bude apliciralo i koje bude normalno prošlo. Ukoliko poslodavci odluče da zaposle ženu, mlade do 30 godina, Rome, osobe sa invaliditetom ili starija lica od 50 godina, subvencija po radnom mestu iznosi 150 hiljada dinara. Prioritet imaju poslodavci koji se bave proizvodnjom. Neki osnovni uslovi koji svaki poslodavac mora ispunjavati da bi ostvario pravo na ovu subvenciju jeste da nije smanjivao broj zaposlenih u poslednje 3 meseca, da na njim nije pokrenut stečajni, odnosno likvidacioni postupak i da uredno izmiruje obaveze po pitanju doprinosa obaveznog socijalnog osiguranja. Ove godine nećemo subvencionisati direktne i indirektne korisnike budžetskih sredstava, zatim delatnosti iz oblasti trgovine, taksi prevoza, menjačnica, iz oblasti kockanja i klađenja, poljoprivrede, šumarstva i ribarstva. Od početka godine ovo je 19. program zapošljavanja. U prethodnih 18 programa, od kojih su još neki u toku, zapošljeno je 689 lica, a programi su vredni 108 miliona dinara. Poziv za zapošljavanje biće otvoren dok se novac ne podeli.